Gotovo 4 meseca nakon završetka parlamentarnih izbora, Crna Gora i dalje nema novu vladu. Na jučerašnjoj preskonferenciji mandatarov stranački kolega i predsednik države Jakov Milatović rekao je da su za takvu situaciju krivi mandatar Milojko Spajić i politički subjekti koji učestvuju u pregovorima. On je poručio da buduća vlada Crne Gore mora da bude evropska i da je ključ u rukama mandatara i onih koji formiraju vladu. Milatović je poručio da nesnalaženje za formiranje vlade ne prebacuju u dvorište predsednika. Nije dobro da 4 mjeseca nakon završetka parlamentarnih izbora nemamo vladu i ključ za rješavanje takve situacije je u rukama mandatara, jasan je juče bio predsjednik Milatović. Kao građanin Crne Gore želim da ova zemlja što prije dobije vladu. A mislim da smo svi svjedoci da je zemlja na 4 mjeseca nakon parlamentarnih izbora i dalje u situaciji da nema vladu. Ja mislim da to nije dobra stvar i da upravo je najveća odgovornost na onima koji trenutno kreiraju tu vladu. Politički analitičar Bojan Panotović kaže da izjavu predsjednika Crne Gore ne doživljava kao neku diskvalifikaciju, etiketu ili napad na Spajića, već kao saopštavanje stvarnosti u kakvoj se država trenutno nalazi. Kod mandatara je ključ za sastavljanje nove vlade. Apsolutno je tačno i to da gospodin Spajić ima veoma široku paletu mogućnosti da formira vladu Crne Gore. Naravno da stvari zapinju ukoliko ste isključivi i ukoliko insistirate na tome da pojedine grupacije ili političke stranke ni po koju cenu ne mogu da uđu u vladu. Ukoliko bi Spajić slijedio volju birača sa izbora, lakše bi došao do većine, ocjenjuje Panaotović. Smatra da je ponuđena platforma od strane predsjednika države pokušaj pokretanja političkog dijaloga i pokretanja stvari sa mrtve tačke u jednom delikatnom političkom trenutku. Ocjenjuje da se na osnovu te platforme može postići konsenzus političkih partija. Pozitivno je to što je aktuelni premijer, gospodin Abazović i njegova ura što su tu platformu prihvatili. I ja očekujem da se i koalicija za budućnost Crne Gore ovih dana oglasi. Očekujem da i oni to učine, baš zato što ih sumnjiče da su nekakvi anti-evropejci, da su nekakav remetilački faktor, što sve naravno nije u skladu sa stvarnošću i sa istinom. Očekujem dakle i da koalicija za budućnost Crne Gore prihvati platformu gospodina Milatovića. Mogle bi to učiniti, nadamo se, i demokrate, i onda bismo imali veliku većinu SNP, takođe veliku većinu partija pobednica iz 2020. godine na jednoj strani. Milatović je pojasnio da su platformom osim evropskih integracija obuhvaćeni jačanje pravosuđa, borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, unapređenje uslova za život i rad mladih. Na stavove predsjednika nije bilo danas reakcija iz pokreta Evropa Sad niti mandatara, kome je ostalo nešto više od mjesec dana da predloži novu većinu.